Projekat melioracije travnjaka i pašnjaka pokrenulo je Ministarstvo poljoprivrede u saradnji sa Upravom za poljoprivredno zemljište Srbije s ciljem razvoja stočarstva u planinskim krajevima naše zemlje. Naravno, obuhvaćena je i Stara planina. Konkurs je raspisan u aprilu. Uslove ispunilo 30-ak farmera sa područja grada Pirota i opštine Dimitrovgrad. Stručnjaci Instituta za krmno bilje iz Kruševca u avgustu su obišli njihove farme. Pre toga smo prikupili uzorke zemljišta, prikupili smo uzorke biomase, odnosno stočne hrane, to je uglavnom bilo seno, s obzirom na to da silaže i sinaže još nisu bile otvorene. Nakon toga smo uradili u laboratorijama Instituta za krmno bilje neophodne analize i na osnovu tih rezultata smo, a u dogovoru sa pre svega farmerima i u konsultaciji sa kolegama iz PSS Pirot, napravili ne samo analizu tih dobijenih rezultata, nego i uputstva za dalje postupanje farmera na njihovim parcelama. Na osnovu rezultata, svaki od farmera koji je uključen u projekat dobio je seme detelinsko-travnih smeša, mineralna đubriva i uputstva za dalji rad. Danas mi ovde farmerima dodeljujemo u najvećem broju slučajeva odgovarajuće seme za njihove parcele, konkretno za svaku parcelu različito. Seme različitih detelinsko-travnih smeša, zatim tamo gde su rezultati ukazali da u zemljištu nema dovoljno nekih od makroelemenata, mi smo preporučili i danas dodeljujemo uglavnom fosforna mineralna đubriva i na prostorima gde su zemljišta kisela, mi farmerima preporučujemo i dodeljujemo određene količine sredstava za kalcifikaciju, odnosno za smanjenje kiselosti zemljišta, u ovom slučaju je to kreč. Partner Instituta za krmno bilje iz Kruševca na ovom projektu je Poljoprivredna savetodavna služba Pirot. Projekat je realizovan i pre dve godine, a sada je interesovanje stočara još veće. Ove godine je to 33, tačnije nadamo se, opet čuli ste od direktora da se planira i nastavlja se sa radom svake godine takvih projekata, ministarstvo će ih objavljivati, tako da ćemo se mi truditi da očuvamo i poboljšamo tu saradnju sa institutom, a naravno sve u cilju da bismo našim poljoprivrednim proizvođačima pomogli da na što efikasniji način svoju poljoprivrednu proizvodnju rade. Ukupna vrednost ovog projekta je 4 miliona dinara. Imajući u vidu da su dosadašnji rezultati odlični, prema rečima doktora Lugića, Institut iz Kruševca će kod Ministarstva za poljoprivredu aplicirati za dobijanje sredstava i za nastavak projekta naredne godine.